Tamo je bio Nadarević. Još jednom Ibričić ima ovde Vedade prostora na levoj strani. To se lako može uočiti. Odavde sa komentatorskog mesta Misimović. U njegovom stilu dobra lopta. Muratović, Muratović, Džeko, Džeko, Džeko u četvrtecu. Džeko! Čanta! Jovička! Kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije. Džeko! Gol! Gol! Džeko! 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 Dijamantu! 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 Bosna vodi! Bosna vodi! Bosna vodi! 1-0 za Bosnu i Hercegovinu. Vedade, moram da se zagrlim i se ide. Tu je i naš sejt, te što dalje sa nama ovde na komentatorskom mestu. Edin Džeko, sjaj, sjaj, bosanski dijamantu. Sjaj, majstore. Bosna i Hercegovina vodi. I Berberović blizu njemu. Misimović, šansa, gol, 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 Bosna, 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 Vedo, Vedo, Bosna i Hercegovina, Bosna, i Berberović blizu njemu, Misimović, šansa, gol, Bosna, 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 Vedo, Vedo, Bosna i Hercegovina, Bosna. Džeko, Džeko, Bajramović, Bosna vodi 3-1. Džeko, Džeko, Bajramović, Bajramović, Bajramoviću, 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 Bosna, Bosna vodi 3-1. Bosnu!